Uvaženi gledaoci, pratite Top A1. Ja sam Jovana Peković, a ovo su najvažnije vijesti dana. Sjednicu Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu obilježio incident. Od danas do 20. avgusta u kafići i diskoteke samo uz COVID potvrdu. Herceg Novi sve više prepoznat kao grad kulture i umjetnika. Nastavljaju se tropski dani. Sjednica Skupštinskog odbora za bezbjednost i odbranu prekinuta je nakon što je došlo do incidenta između poslanika Marka Milačića i glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića. Incidentu je prethodilo Milačićevo poređenje Katnića sa kriminalnom grupom Veljka Belivuka, nakon čega je Katnić grubo uvrijedio poslanika Prave Crne Gore. Inače, na sjednicu odbora nije se pojavio premijer Zdravko Krivokapić, tako da nije održano kontrolno saslušanje. Znači, vi ste njega uredili. Alo! Ne možeš to, gospodine, ne možeš to da pominjete. Čuti bre, kako mi to govoriš? Izađi iz skupštine! Čuti bre! Čuti bre! Sačekat ću ti ispred! Čemu pričaš? Mark! Kome ti da govoriš to? Štitiš mafiju! 30 godina štitiš mafiju, ti mi to pričaš! Moj obraz je čist! Tvoj. Kome govoriš? Što rekao? Tvoj obraz čist. Zapamti dobro ovo. Zapamti Milivoje Katniću. Marko. Ovo je lična mi stvar sad. Ovo je lična stvar. Dobro, Marko, smiri se. Ovo je lična stvar. Pa me nađi zovni, čekaj, iske skupštine. Je to u redu? A, molim vas, znači, sve to možete da uradite. Ja ne možete, jer ja prekidam, odnosno završavam sjednicu koja nikad nije ni počela. Predstavnici klubova, partija, parlamentarne većine, osim demokrata, usaglasile su sastav tužilačkog savjeta, saznaje portal Borba iz više izvora. Sastav novog tužilačkog savjeta usaglasili su Demokratski front, Pokret za promjene, Socijalistička narodna partija i Građanski pokret URA. Novi saziv tužilačkog savjeta trebalo bi sjutra da bude izglasan u Skupštini Crne Gore. Poslanici Demokratskog fronta i Socijalističke narodne partije podnijeli su predsjedniku Skupštine Aleksi Bečiću inicijativu da se sjutra održi sjednica parlamenta i izabere novi tužilački savjet. Poznato je da u ponoć 31. jula ističe redovno zasjedanje, te da propuštanjem ovog roka sjednicu ne bi mogli da održimo prije 16. avgusta, čime bi omogućili da se dovrši proces opstrukcije starog tužilačkog savjeta i da se stvore nove prepreke za promjene u tužilaštvu, piše u zahtjevu. Građanski pokret URA podržao je održavanje sjednice parlamenta na kojoj bi se izabrao novi tužilački savjet. Iz stranke Dritana Abazovića je navedeno da je izbor novog tužilačkog savjeta od presudnog značaja za efikasnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Svako ko opstruira taj izbor, svjesno ili nesvjesno će dati kiseonik organizovanim kriminalnim grupama, a time raditi direktno na štetu interesa građana Crne Gore i u korist kriminalnim centrima moći, saopštili su iz Građanskog pokreta URA. Predlog za izbor članova tužilačkog savjeta se može razmatrati na plenumu samo kada ga utvrdi matični odbor, odnosno kada se postigne saglasnost i dogovor među članovima parlamentarne većine, poručili su iz Demokratske Crne Gore. Šef poslaničkog kluba Mir je naša nacija Boris Bogdanović i predsjednik odbora za politički sistem Upravo i pravosuđe Momo Koprivica su pozvali kolege da se, kako su naveli, ne igraju trikovima i da ne ulaze u zonu velike nekorektnosti. Predsjednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić pozdravio je inicijativu Otvoreni Balkan, koju su u Skoplju dogovorili predsjednici Srbije, Sjeverne Makedonije i Albanije, Aleksandar Vučić, Zoran Zaev i Edi Rama, poručivši da ona predstavlja veliki iskorak u povezivanju građana regiona. Slobodan protok ljudi, roba i usluga je preduslov za razvoj naše ekonomije. Brisanje granica za efikasniju trgovinu je sjajna ideja za bolji život građana, naveo je Mandić, dodajući da je vlada Crne Gore još jednom propustila dobru priliku da Crna Gora bude dio važnog projekta čitavog regiona.
Deveti kongres Socijalističke narodne partije održat će se sutra u Podgorici, a aktuelni lider partije Vladimir Joković je jedini kandidat za predsjednika stranke. Poslanik SNP-a Dragan Vukić kazuje televizija A1 da će kongres potvrditi jedinstvo te partije. Kongresu će prisustovati 600 delegata iz čitave Crne Gore, bit će 70, otprilike i do 80 gostiju iz regiona, a iz države Crne Gore. On treba da pokaže jednu snagu i jedinstvo Socijalističke narodne partije. Po prvi put imamo samo jednog kandidata i to je Vladimir Joković. Ne samo jedinstvo SNP-a, nego i pokazat ćemo jedno šire jedinstvo na političkoj sceni zato što će biti na kongresu prisutni svi skoro lideri opozicionih i pozicionih partija. Vukić je rekao da će fokus politike SNP-a i u narednom periodu biti na rešavanju problema građana. Novine su da vidimo kakva je to neka nova vizija Crne Gore, pošto smo mi po prvi put vlast i moramo da ubačimo toj biti da bude po prvi put čovjek i da interes svakog građanina Crne Gore. Kongres SNP-a održat će se pod sloganom Časno. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je po hitnom postupku zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika kojom se donosi zakon o dopuni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović rekao je da je Republika Srpska jedinstvena i da se nakon ove sjednice odluka odlazećeg visokog predstavnika Valentina Incka neće moći primjenjivati. Ulazak u unutrašnjost, kafića i klubova i diskoteka prema novim mjerama biće moguć samo za osobe koje posjeduju COVID potvrdu, a masovna okupljanja i festivali odlažu se do 20. avgusta, saopštio je direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Sve ključne mjere u borbi protiv koronavirusa koje su i od ekonomskog značaja od sada donosit će vlada Crne Gore. Inače, od jučerašnjeg presjeka u Crnoj Gori registrovano su 143 nova slučaja oboljelih od koronavirusa, a nije bilo smrtnih ishoda. Masovna okupljanja i festivali koji ne mogu da se kontrolišu na ograničenom prostoru putem nacionalne COVID potvrde odlaže se do 20. augusta. To su događaji poput Bokeške noći, karnevala i sl. Sekretarka za kulturu i obrazovanje Herceg Novog, Ana Zambelić, kazala je da je taj grad prepoznat kao grad kulture i umjetnika, što je dodatni motiv za posjetu turista. Zambelić je televiziji A1 kazala da je već realizovan čitav niz manifestacija i najavila brojne sadržaje u nastavku ljeta. Nakon film festivala imamo Guitar Art festival, nakon toga Operosu, Jazz festival, festival horova, Srb festival, znači Herceg Novi grad festivala, ali ne samo festivala. Zambelić je istakla da Herceg Novi krasi i veoma bogata kulturna baština. Kroz studiju zaštite kulturnih dobara, 101 kulturno dobro na teritoriji opštine Herceg Novi je registrovano, to je ogroman potencijal koji ćemo mi naravno u narednom periodu truditi se da dodatno vrednujemo. Tako da, pored festivala koji svakako treba da budu unapređeni ili možda osnova neki novi festival, kulturna baština je ono čijem vrednovanju ćemo u narednom periodu svakako težiti. Zambelić je kazala da u vremenu pandemije nije lako održati kulturnu ponudu. Izuzetno smo zadovoljni, posjeta je bogata. Mi smo u prethodnom periodu kroz jednu kampanju koja je vođena kada je tržište Srbije u pitanju, zaista pokušali da u naš grad dovedemo što više turista, a da bi turisti došli u grad, vi morate zaista nešto da im ponudite. Zambelić je zaključila da lokalna samouprava ulaže maksimalne napore kada je u pitanju unapređenje kulturne ponude. Mitropolitan Filohije će jednog dana biti proglašan za sveca, jer je on velika dika pravoslavlja, kazao je akademik Matija Bećković. On je rekao da je Mitropolitan Filohije obnovio i preobrazio Crnu Goru. Veliko je raspeće bilo njegovo, veće čak i od Crne Gore, zato je upao u oči cijelom hrišćanstvu. Žao mi je samo onih što se tek rađaju, pa neće moći da ga upoznaju, a mi koji smo ga poznavali ne možemo ga prežaliti, rekao je Bećković. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da sumnja da je požar na brdu Gorica u Podgorici podmetnut. MUP je istovremeno apelovao na službe glavnog grada da što prije započnu aktivnosti na košenju trave, uklanjanju grana i drugog gorivog materijala, kako bi rizik od požara bio smanjen. Rukometašice Crne Gore nakon dva vezana poraza igraju protiv Južne Koreje, a u slučaju pobjede popularne lavice bi bile jako blizu plasmana u četvrtfinala olimpijskog turnira.
Bilo je ovakvih trenutaka i prije, jeste da je sada jako neiskusna ekipa, ali mi uvijek nekako pokažemo zube kad je najteže. Tako da vjerujem da će biti to i ovoga puta. Naravno da porazi moraju ostaviti neki trag, ali ne smijemo ostati duboko u tome, nego izvući ono što je bilo dobro i osvrtati se samo na neke pozitivne trenutke koje smo imali na terenu. Držati se njih i pokušati da eto, dignemo naš nivo makar na 45-50 minuta na utakmici. Tako da daćemo sve od sebe, naravno kao i do sada. I eto, nadam se da ćemo imati i malo sreće i da ćemo ostvariti naš cilj. Najbolji tenisar svijeta Novak Đoković niz četvrtog puta neće uspjeti da dođe do zlatne olimpijske medalje, jedine koja mu nedostaje u kompletnoj karijeri. Novak je poražen u polufinalu od njemačkog tenisera Aleksandra Zvereva sa 1-6, 6-3, 6-1. Novak će se za bronzano odličje boriti protiv Španca Pabla Karenja Buste, dok se u finalu pored Zvereva nalazi i Karen Hačanov. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A1, ostanite i dalje uz program naše televizije.